U organizaciji Asocijacije žena općinskog odbora SDA Vogošća sinoć je u kinosali javne ustanove Kulturno-sportskog centra održano predavanje o temi aktuelna politička situacija u Bosni i Hercegovini. Današnje stanje političke scene u Bosni i Hercegovini odražava stanje pokušaja permanentnog ataka na stranku demokratske akcije na svim nivoima vlasti. Kako je naša večerašnja gošća u samom vrhu političke scene Bosne i Hercegovine, raduje nas da ćemo iz prve ruke dobiti adekvatne informacije o koracima koja stranka demokratske akcije poduzela i koje će preduzeti u narednom periodu. Gost predavač bila je doktorica Nermina Kapetanović. Večerašnja tribina je posvećena aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, složenosti političkog trenutka koji je izazvan konfuzijom, odnosno izmjenom koalicionih partnera. Žene žele da znaju zašto se dogodila politička kriza, ko su glavni akteri političke krize, koja je budućnost euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine i koja je uloga žene u bosansko-hercegovačkom društvu, naročito u segmentu njenog izlaska na birališta i u segmentu biranja što je veće mogućeg broja žena na biračke spiskove. Asocijacija žena stranke demokratske akcije radi sa svojim ženama, takva je asocijacija žena SDA u Vogošći. S ponosom mogu reći da se na listi stranke demokratske akcije nalazi 9 izuzetnih dama. Ja vas kao predsjednica asocijacije žena stranke demokratske akcije iz Vogošće molim da nas podržite. Naravno, prvo vas pozivam da izađete na izbore, da razgovarate sa svojim prijateljima, rodbinama i komšijama i lobirate za naše kandidate. Svaki glas je veoma važan. Naše kandidatkinje su divne dame, one su požrtvovane u svojim porodicama, one su otvorenog srca i prije svega sa velikom hrabrošću i dobrim namjerama za sve vas. To su pokazali i kroz svoj rad u Asocijaciji žena stranke demokratske akcije u protekle 4 godine. Neka vaši glasovi, glasovi vaših porodica, prijatelja, komšija, budu za nas, za listu stranke demokratske akcije. Pomozite nam da uspješno prođemo kroz kampanju i izbore i da se preko nas čuje i vaš glas i vaše odluke. Do sad su žene glasale za muškarce. Ja ih ovaj put pozivam da uz podršku kvalitetnim muškim kandidatima obavezno glasaju za žene, naročito za one koji imaju reference u stručnom smislu i koji imaju kredibilitet i povjerenje kod svog biračkog tijela. Na sinoćnjem predavanju zaključeno je da sa više žena u bosansko-hercegovačkom političkom životu put prema euroatlantskim integracijama značajno će se ubrzati i predstavljaće našu zemlju na način kako to ona uistinu i zaslužuje.